Oktobarski repertoar uvek je pun kulturnih dešavanja, te već u toku ove nedelje građani Stare Pazove mogu uživati u horskom pevanju gradskog hora u četvrtak, 4. oktobra, a iduće večeri da se opuste uz dugo najavljivanu predstavu Priča se po gradu. Pored toga, krajem oktobra očekuje nas i premijerna pozorišna predstava pod nazivom Tamo daleko, Vladimira Hurbana Vladimirova, autora u režiji Miroslava Benke sa glumačkom ekipom iz Stare Pazove i u koprodukciji sa profesionalnim pozorištem iz Sremske Mitrovice. Za najmlađe posetioce 6. oktobra organizovan je Lego dan koji je zamišljen manje kao izložba, a više kao celodnevni poziv na igru Lego kockicama. Također Mini Tini Fest već tradicionalno se održava 17. godinu zaredom, a zakazan je za 13. ovoga meseca. Što se tiče likovnog programa, najavljene su dve izložbe. Pravit ćemo retrospektivnu izložbu Mire Brtke, naše najpoznatije slikarke iz Stare Pazove, izložba slika Svetlane Stanojčić, Nemanjići, dinastija Bajka. A u Novoj Pazovi imamo još 4 događaja i to. 9.10. u 17.00 predavanje Odrastanje bez nasilja i bonton za decu, 16. oktobra u 18.00 alternativna medicina, akupunktura i biorezonanca, 23. oktobra u 18.00 priče za decu autorke Dijane Dragin i 30. oktobra novopazovački pesnici u 18.00 poetsko veče. Također Staropazovčani će imati priliku da posete neku od brojnih književnih večeri kao i da prisustvuju 10-dnevnom susretu slovačkih pozorišnih amatera Vojvodine od 26. oktobra do 4. novembra.